Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti o lubenicama. Lubenice su omiljeno voćno osvježenje, koje je možda voće, koje je možda povrće, to ću vam kasnije reći, specijalno u vrijeme ljetnih mjeseci. Ljudi ih obožavaju, međutim obećavam vam da na današnjoj emisiji ćete saznati nevjerojatan broj informacija koje nikad niste znali o samim lubenicama i mislim da će vas današnja emisija oduševiti. U današnjoj emisiji ćete puno više saznati odakle lubenice potiču, koji su nutritivni sastojci koji nama poboljšavaju zdravlje, koji su nevjerojatne zdravstvene blagodati lubenica, čak ću vam reći koje su preporučene dnevne doze, koje su nuspojave. Pred krajem emisije ću vam dati jedan moj omiljeni recept za jednu specijalnu salatu na bazi samih lubenica. Običajni naziv za ovu biljku je Citrullus lanatus, no znanstveni naziv zapravo je Cucurbitaceae. Lubenica je sastavljena od 92% vode i drevne civilizacije su je koristile kao izvor vode. Povijest lubenice seže 5000 godina unatrag u Južnu Afriku. Iako ne znamo točno kako je nastala ova biljka, znamo da je bila cijenjena zbog svoje sposobnosti skladištenja vode i da su je koristili autohtoni ljudi u pustinjskoj regiji Kalahari. Za razliku od današnje lubenice, imala je vrlo gorko meso. Postoje nagađanja, osim što su iskoristili njegov sadržaj vode, ljudi endemski za regiju pržili su i jeli njezino sjeme kao izvor hrane. Ubrzo nakon toga, lubenica je pronašla put do Egipta i sjeme i slike lubenice otkrivene su u egipatskim grobnicama starim više od 4000 godina. Neke grobne slike prikazuju lubenicu ovalnog oblika, što ukazuje da su tada ljudi koristili okrugli divlji tip lubenice. Morali poboljšati su drevni uzgajivači biljaka. Vrlo je vjerojatno da tijekom ovoga razdoblja ranog poboljšanja postignu napredak u razvoju dinja sa slađim ukusnim mesom. Tako se lubenica polako pretvarala iz vode u ugodnu hranu. I ono što mi zapravo znamo, dakle davnih 1000 godina unatrag u Južnoj Africi, lubenica kao takva je postojala, ali ne ova lubenica koju mi danas poznajemo. Bila je prilično gorka, međutim kao i danas, lubenica je bila nevjerojatno bogata sa vodom. A i sami znate, u Africi, specijalno u pustinjskim regijama, voda je često izuzetno veliki problem i zato su ljudi koristili prije svega za vodu, a koristili ste, kao što sam napomenuo, i koru i sjemenke za svoju svakodnevnu upotrebu. Iz Južne Afrike lubenica se polako širila prema Egiptu, a kad razmišljamo dalje, iz Egipta se povijesni trag lubenice mora prikrupljati iz medicinskih knjiga, zbirki i recepata vjerskih kodeksa. Na primjer, bojevi 11.15 iz Biblije spominju lubenicu kao jednu od namirnica za kojom su Izraelci čeznuli nakon što su napustili Egipat. Osim toga, drevni rukopisi židovskog zakona bilježe lubenicu kao jedan od predmeta koji treba davati desetinu i izdvajati za dijeljenje svećenicima i siromašnima. Grci i Rimljani smatrali su da lubenica ima ljekovita svojstva. Ugledni grčki liječnici Hipokrat i Diskordes hvalili su njegova ljekovita svojstva i koristili ga kao diuretik, kao i za liječenje djece koje su pretrpjela toplinski udar. Kasnije rimski prirodoslovac Plinije Stariji opisao lubenicu kao hranu za hlađenje u svojoj publikaciji iz 1. stoljeća Historia Naturalis. Lubenica se uzgajala u Indiji do 7. stoljeća, a do 10. stoljeća je pronašla svoj put do Kine. Mauri su uveli lubenicu na Pirinejski poluotok u 13. stoljeću i odada se proširila po cijeloj Južnoj Europi. Do 17. stoljeća
lubenica je bila široka zasađena diljem Europe i poznata je vrtna kultura u toplim krajevima kontinenta. Ja bih vam ukratko htio reći, zapravo ljudi često se pitaju je li lubenica voće ili povrće. To su najinteresantne informacije jer mi kada govorimo o nekakvoj kategorizaciji voća i povrća, često se kategorizacija razdvaja između botaničkog i kulinarskog dijela. Tako je interesantna informacija vezana za same lubenice. Da li je lubenica voće ili povrće? Lubenica je jednogodišnja biljka iz porodice tikvenjača u koju spadaju na primjer krastavci i dinje. Dakle, sa botaničkog stajališta lubenica je povrće. S kulinarskog stajališta lubenica je voće jer je slatkog okusa, jede se kao desert i ne obrađuje se termički. Sasvim je u redu reći da je lubenica i voće i povrće. A ako se neko ne slaže s vama, pojasnite mu različite kriterije. Tako s kulinarskog aspekta lubenica biva voće, a sa botaničkog aspekta povrće. Prema Guinnessove knjige rekorda, najteža lubenica na svijetu ikada proizvedena težila je 350,5 kg i uzgajala se u Seversville, Tennessee u Sjedinjenim Državama. U Japanu je usavršena tehnika uzgoja četvrtastih lubenica. Tamo se četvrtaste lubenice prodaju između 75 i $100 svaka. Postoji preko 1200 sorti lubenice i uzgaja se u 96 zemalja svijeta danas, dakle 1200 sorti lubenice. Od onog prvog dijela kada smo je saznali u prvim nekakvim spisima od Južne Amerike gdje je bila gorka lubenica puna vode, danas imate 1200 vrsta lubenica, uzgaja se širom svijeta, jedan od onih savršenih kultura koji smijete slobodno reći da je povrće, smijete slobodno reći i da je voće. Koji je kemijski sastav lubenica? Lubenica je bogata vitaminom C, vitaminom A i on ima B skupine B1, B5, B6, B7, bakrom, likopenom, aminokiselinom, citrulin, magnezijem i kalijem. Osim toga što više od 90% lubenice čini voda, zbog čega pridonosi hidrataciji organizma, likopen se u lubenici nalazi i u rajčici. Budući da lubenica sadrži više, te sadrži vitamin C, djeluje antioksidativno i povoljno na krvožilni sustav. S druge strane, sjemenke lubenice pune su aminokiselina, koje su ugrađeni blogovi i nekih manjih minerala. Zbog toga se koriste u nekim biljnim proteinskim prahovima. Ono što mi je uvijek bitno za reći, ja praktično u većini mojih emisija želim vam ukratko, iako je to možda vama i prilično dosadno, želim malo ukazati na te minerale, vitamine i nutrijente koje se nalaze u mojim preporučenim prirodnim lijekovima. Jer upravo ti minerali, vitamini, nutrijenti, aminokiseline, antioksidansi, dakle nama u medicini govore da te specijalne nutrijenti nama mogu pomoći iz perspektive našega zdravlja, što je zapravo ključ ovih svih mojih edukacijskih videa. Koje su zdravstvene blagodati jedenja lubenica? Prije svega, lubenice potiču vaš imunitet. Jedan od pigmenata koji ovo voće ima je likopen, koji je snažni antioksidans koji može pomoći u smanjenju oksidativnog stresa. Studije sugeriraju da pomaže u zaštiti od nekih vrsta raka, bolesti srca, dijabetesa i bolesti oka. Arginin je aminokiselina u lubenicama koja potiče stvaranje dušikovog oksida u tijelu. Dušikov oksid ne samo da pomaže proširiti vaše krvne žile, tako da krv nesmetano teče i smanjuje rizik od visokog krvnog tlaka, već također pomaže održavanju vašeg imunološkog sustava pod kontrolom. Lubenice imaju puno vitamina C, važnog mikronutrijenta koji pomaže vašemu tijelu da ostane zdravo, borbom protiv slobodnih radikala i jačanjem vašeg obrambenog sustava. Nema ništa bitnije nego jedući zdrave namirnice pojačavati vaš imunitet. Pojačavajući vaš imunitet, vi značajno jačate obrambenu snagu vašega tijela od bilo koje bolesti i oboljeta. Morate jako dobro znati, svi vi koji ste teško bolesti, iz raznih situacija, vaš imunitet je sigurno u jako lošoj poziciji. Iz kojih razloga, vjerojatno ni sami ne znate, međutim generalno loš način života, loša prehrana, enormno uzimanje lijekova vama uništava imunitet i zato ste bolesti. Iz tih perspektiva bilo što vam pojačava imunitet, kao što lubenice bi trebale jesti. Potiču zdravlje srca i krvnih žila.
kalij i magnezij dvije su važne hranjive tvari koje mogu pomoći u liječenju zdravstvenih problema poput visokog krvnog tlaka. Lubenica ih ima puno. Istraživači su otkrili da je unos dovoljne količine kalija i magnezija putem zdrave prehrane povezan sa boljim zdravljem srca i manjim rizikom od smrti od srčanih bolesti. Likopen je također dobar za vaše srce jer smanjuje upalu i bori se protiv oksidativnog stresa i može čak poboljšati razinu kolesterola u krvi. Danas znamo da likopen, kalij i magnezij su nutrijenti koji pomažu sprječavati srčani udar, moždani udar, krvne ugruške. Isto tako jedući lubenice brže ćete se oporaviti od ozljeda zglobova, mišića i ligamenata. I kao što sada govorim u ovom početku emisije, jedno od onih nutrijenata koji trebate shvatiti da jako su bitne za lubenicama je likopen. Likopen ima nevjerojatne zdravstvene sposobnosti, potiče naše zdravlje specijalno iz perspektive zdravlja srca i krvnih žila. A di će biti bolje jer svi znamo da od bolesti srca i krvnih žila ljudi danas najviše umiru. Dakle, jedući lubenice, vaše srce je bolje, vaše krvne žile su bolje, smanjujete rizik od srčanog udara, moždanog udara, gdje će biti bolja informacija. Lubenice sprečavaju nastanak bubrežnih kamenaca. Jedanje lubenica ubrzava izbacivanje toksina iz tijela. Ovo je posebno bitno kod stvaranja viška mokraćne kiseline i stvaranja bubrežnih kamenaca i kod gihta. Lubenice su prirodni diuretik i moćni čistač tijela od toksina. Pomažu tijelu da proizvede više urina, čime se uklanja otpad i toksini iz tijela i sprečava nastajanje bubrežnih kamenaca. Jedno od najboljih zdravstvenih blagodati lubenica je to što se uglavnom sastoje od vode. Točnije, smatra se da lubenice se sastoje od 90 do 92% vode, a jedući lubenice smanjujete nakupljanje tekućina u tijelu, smanjujete otoke nožnih zglobova i stopala na potpuno prirodan način. Veliki broj vas ima nevjerojatnih problema sa oteklinama. Ja to jako dobro gledam svaki dan u svojoj ordinaciji i te vaše otekline koje dolaze u vašem tijelu, uzroka ima more. Ono što vam hoću reći, veliki broj vas se potpuno pogrešno liječi od tih oteklina jer gutate nešto što se nazivaju diuretici. To su oni kemijski lijekovi koji vi svaki dan pijete da izbacujete tekućine iz tijela, a vi gutajući silne diuretike u vaše tijelo ubacujete velike količine nuspojava. Te nuspojave vama uništavaju tijelo na mnoge druge načine. Zato uvijek trebate dati prioritet izbacivanju tijela nečim što se nazivaju prirodni diuretici. A jedan od tih prirodnih diuretika su naravno i lubenice. Jedući adekvatnu količinu lubenica svaki dan, izbacujete prirodne tekućine iz tijela, nam potiču bolji rad bubrega, bolji rad mokraćnog sustava. Više izbacujete toksine, otpadne tvari iz tijela, odmah smanjujete rizik od bolesnih zglobova kao što su giht, bubrežni kamenici i smanjujete rizik od oteklina. Sve ovo vam može pomoći raditi lubenice. Dalje, lubenica potiče zdravlje kože, budući da ima puno antioksidanasa, vitamina A i C. Lubenica je dobra za vašu kožu jer štiti stanice od oštećenja i bori se protiv stvaranja slobodnih radikala koji čine vašu kožu punom bora, akni i suhoće kože koje vam daju puno stariji izgled. Za zdravu kožu vitamin C je vrlo važan. Pomaže tijelu da stvori više kolagena i štiti od oštećenja uzrokovanih suncem. S druge strane, vitamin A važan je za održavanje zdravih stanica i njihovu zaštitu od UV zračenja. Ukratko, jedući lubenice sprečavate vidljive znakove starenja, što je jako bitno mnogim osobama. Lubenice su izvanredne za zdravlje očiju. Lubenice su prepune nutrijenata koji se nazivaju beta-karoten, vitamin A, vitamin C, lutein i zeaksantin, sve odreda ključni nutrijenti za zdravlje oka. Ovo su dvije situacije koje su isto jako bitne za jedući same lubenice. Mi živimo u vremenima, mislim da se to svjedoci svuda. Ajde, molim vas, dragi moji gledatelji, pogledajte okolo sebe, specijalno svi koji ste stariji od 40-50 godina, koliko vi osoba možete reći da iz vaše bliže i daljnje okoline izgledaju puno mlađe nego što su zapravo njihove godine života. Mi živimo u vremenima kada nevjerojatno izgledamo starije nego što zapravo možda izgledamo. Jer loš način života, loša prehrana, lijekovi uzrokuju značajno oštećivanje vaše kože i pojavu vidljivih znakova starenja. Iz ove situacije će vam isto tako značajno pomoći lubenice i druga informacija je jako bitna. Bolesti oka
kao što su katarakta, glaukom, makularna degeneracija, sljepoća su u enormnom porastu u zadnjih 30 godina. Vi jedući u lubenicu ubacujete ključne nutrijente u vaše oko, jer vaše oko se sastoji od vitamina A i nekih nutrijenta koji se nazivaju luteini, zeaksantin, koji su isto dijelovi jako bitnih supstanci našeg oka koji podržavaju normalan vid i sprečavaju bolesti oka. Lubenica je krcata tim nutrijentima i za sve vas koji niste znali, prirodni je način poboljšavanja zdravlja oka, što je izvanredna situacija. Isto tako, lubenice potiču mršavljenje. Lubenica je krcata bitnim nutrijentima, ima jako malo kalorija. To je čini odličnom hranom za zdravo mršavljenje. Daje vam osjećaj sitosti i potiče bolji rad probave. Sve odreda bitno za poticanje mršavljenja. Još jedna jako bitna informacija je da će vam lubenice pomoći da se brže oporavite nakon napornog vježbanja. Prakticirajući najzdraviji režim prehrane na svijetu, koji se naziva isprekidani post, redovito vježbajući i jedući lubenice, imate nevjerojatnu šansu prirodno smršaviti. Studija iz 2020. otkrila je da je jedna od najboljih stvari u lubenici, što može pomoći vašemu tijelu, da se brže oporavi od vježbanja i ublažiti bol dajući vam elektrolite i sprečavajući dehidraciju. Slušajte me ovo, moji dragi gledatelji. 50% odrasle populacije ima veliki problema sa prekomjernom tjelesnom težinom, jer to su činjenice. Vjerojatno za nekih 10 godina 80% osoba preko 20-30 godine imat će prekomjernu tjelesnu težinu. Šta znači, gospodo i dragi moji gledatelji, prekomjerna tjelesna težina? Svi vi koji mislite da imate prekomjernu tjelesnu težinu i da vam to ne utječe na vaš organizam, razmislite još jednom. Mi danas jako dobro znamo da prekomjerna tjelesna težina značajno pogoršava naše zdravlje. Čak prekomjerna tjelesna težina i sve te silne masne naslage koje se nalaze u našem tijelu, u organizam, u krvotok i okolne organe, izbacuje specijalne otrove i toksine za koje mi danas znamo da značajno pogoršavaju naše zdravlje. Sve osobe koje imaju normalnu prilagođenu tjelesnu težinu imaju puno veću šansu za kvalitetan život bez zdravlja i oboljenja duboko u starost. Svi koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu i dugi niz godina, vjerujte, svi da ste u daleko većem riziku da imate bolesti kao što su dijabetes, kao što su, visoki krvni tlak, da dobijete probleme sa jetrom, sa bubrezima, srčani udar, moždani udar, nastanak raka. I puno toga je sve u korijenu vezano za prekomjernu tjelesnu težinu. Vama prekomjerna tjelesna težina neće naškoditi možda u par mjeseci, ali vi ako gomilate prekomjernu tjelesnu težinu godinama, neki desetljećima, vjerujte mi na riječ. Zašto ste bolesni? Jedan od velikih razloga je upravo prekomjerna tjelesna težina. Zato imate normalnu tjelesnu težinu, prakticirajte isprekidani post o kojima sam pisao u mojoj prvoj knjizi, jedući lubenice i redovito vježbajući, a lubenice vam pomažu i da se brže oporavite nakon vježbanja, gdje će biti bolje. Prirodno, sigurno, bez nuspojava, kontrola tjelesne težine. Jedući lubenice potičete zdravlje probavnog sustava, jačate seksualnu želju i djeluje kao prirodni afrodizijak. Čak potiče reproduktivno zdravlje. Koštice i kora lubenice su također hranjive. Kada se jede svježa lubenica, većina ljudi drži se crvenog i ružičastog mesa. Ali možete jesti i koru i sjemenke, jer one nude vlastite holističke zdravstvene prednosti. Kora lubenice ima manje šećera i više vlakana nego meso lubenice. Kora lubenice pomaže u usporavanju apsorpcije šećera u crijevima i ublažava porast šećera u krvi. Koštice lubenice, koje se mogu jesti sirove ili sušene, bogate su magnezijem te igraju ključnu ulogu u proizvodnji energije, funkciji živaca, DNK, sintezi proteina, kao i regulaciji krvnog tlaka. Također sadrže folat, koji može smanjiti rizik od raka i depresije. Sjemenke lubenice su dobar izvor mono nezasićenih i poli nezasićenih masnih kiselina koji štite od srčanog moždanog udara te snižavanju razinu lošeg kolesterola u krvi. Za svi vas koji niste znali, većina naravno jedete meso, onaj mesnati dio lubenice, koštice smijete jesti, čak smijete jesti i koru. Ključ je naravno kao i uvijek pronaći organski uzgojenu lubenicu koja je u tom trenutku najoptimalnija za jedanje. Dakle, lubenica, kora, koštice, meso,
sve jako dobro za poticanje vašeg zdravlja. Koliko jeste lubenicu? Lubenicu možete dodati u napitke ili šejkove kako bi poboljšali okus i pomogli vam da smršavite. Možete ih zamrznuti kao hladnu ljetnu poslasticu ili koristiti ga za pripremu vode od lubenice, koja je jedno od najboljih pića. Mnogi ljudi također vole lubenicu posipati solju i staviti je u salate, voćne kupove. Također možete jesti 1 ili 2 kriške lubenice same za jednostavni i zasitan međuobrok. Ja osobno tu i tamo jedem lubenicu, ne previše često, međutim moja žena i moj sin Adrian jednostavno obožavaju lubenicu. Sada je konkretno ovdje kod mene u Hrvatskoj sredina ljeta, zato mi je došla ideja da vam napravim emisiju o lubenici, jer sad veliki broj osoba jednostavno jede lubenice. Možete jesti takve kakve jesu, to je super, možete jesti, rekli smo, u kupovima, šejkovima, salatama, kako god. Ja ću vam sad dati jedan moj specijalan recept i jako ga dobro možete zapamtiti, pokušati ga napraviti za jednu savršenu salatu na bazi lubenice i drugih sastojaka koji će vas oduševiti. Svi vi koji ne znate zaustaviti video zapis kada ja sada pričam, jer ja možda sad brzo pričam, i svaki puta video zapis možete zaustaviti i ono što dole ispod piše možete prepisati. Isto tako za sve vas koji ne znate, dolje ispod video zapisa imate poseban link gdje imate kompletan tekstualni dio ovoga što vam ja pričam na jeziku koji želite. Dakle, svi vi koji želite recepte zapisati, zaustavite ili vratite video zapis natrag pa ga ponovo pogledajte da bi zapamtili, jer niko vam ne brani da ponovo pogledate video zapis i da zapamtite ono što ću vam pričati. Kako napraviti salatu od lubenice? Sastojci: 5 šalica nasickane lubenice, 2 žlice kokosovog ulja, 3 grančice ružmarina, 1 žlica sirovog meda, 3 šalice grčkog jogurta, sok od pola limuna, pola žličice himalajske soli, pola žličice crnog papra, pola žličice mljevene crvene paprike, 1 žlica maka. Upute: u malu tavu na srednje laganoj vatri dodajte kokosovo ulje. Pržite grančice ružmarina u tavi dok ne postanu hrskave, oko 1 minute. Maknite s vatre i ostavite da se ohlade. Odvojite ružmarin i ulje, dodajte u pojedinačne zdjele i ostavite sa strane. U srednjoj zdjeli umudite med i grčki jogurt dok se dobro ne sjedine i ostavite sa strane. U malu zdjelu dodajte himalajsku sol, papar, crvenu papriku i mak. Na 4 tranura ravnomjerno rasporedite komade lubenice i prelijte ih sa mješavinom grčkog jogurta i meda, te dodajte umak od ružmarina, kokosovog ulja, soka od limuna i uživajte. Mislim, nevjerojatna kombinacija. Vi ovo morate malo isprobati jer ima dosta sastojaka odjednom. Međutim, kokosovo ulje, ružmarin, oni se jednostavno napravi ulje od ružmarina i kokosovog ulja. To lijepo krasno razdvojite, nasiskate lubenice i onda kombinirate grčki jogurt i med. Grčki jogurt i med je jedna savršena kombinacija koju veliki broj vas vodi. I onda ima one krasne začine kao što su crvena paprika, recimo sol i slično, pomiješamo i kasnije to sve stavimo u jednu izvanrednu mješavinu. Ja vas obećavam, ovo ako napravite, pravit ćete još puno puta jer je nevjerojatan način poboljšavanja vašeg zdravlja. Još par informacija za kraj. Koliko vi lubenica trebate sjesti svaki dan? Ništa, ja sam puno puta rekao na mom kanalu, 1000 puta, ništa i ono zdravo ne smijete jesti neumjereno. Preporučena dnevna doza jedenja lubenica je 1 do 2 šalice. Dakle, 1 šalica od 200 ml, kada nasickate lubenicu, stavite unutra, budete 1, maksimalno 2. Ne smijete raditi previše, jer to na kraju krajeva nije dobro za vas. Međutim, zdravo prirodne lubenice organskog tipa na ovaj način uzimati, na izvanredan način možete poboljšati vaše zdravlje. Samo za kraj emisije vam želim pročitati jedan citat iz Biblije, jer mi je jako bitno da svi vi koji niste pročitali Bibliju ili zapravo ne čitate ili možda ste zaboravili, određeni citati iz Biblije, zapravo cijela Biblija vodič onog našeg kvalitetnog života, meni osobno je itekako, mene i moje obitelji, i zapravo vam želim reći. Evanđelje po Mateju 13:47. Nadalje, kraljevstvo je nebesko slično velikoj mreži koja se baci u more i zahvati svakovrsne ribe. Kad se napuni, ribari je izvuku na obalu, te sjednu i pokupe dobre ribe u posude, a rđave izbace.
Tako će biti na svršetku svijeta. Izaći će anđeli, odijelit će zle od pravednika, te će ih baciti u ognjenu peć, gdje će biti plać i škrgut zuba. Jeste li ovo sve razumjeli? Da, odgovorim, a on im reče: zato je svaki književnik koji je postao učenikom Kraljevstva nebeskog nalik na domaćina koji svoje riznice vadi novo i staro. Hvala lijepo, moji dragi gledatelji, što me pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se u drugoj emisiji. Lijep i ugodan pozdrav.